kompaniji Elnos znači težimo energetskom i ekološkom razvoju i napretku na svim našim tržištima na kojima smo prisutni. Izgradnjom autoputa, odnosno kada je sva ta priča počela 2013. godine, svakako da smo svi jedva dočekali da počnemo da koristimo autoput. Izazov je bio taj da autoput ima jedno sigurno napajanje električnom energijom, da ne bi dolazilo u neprijatne situacije da sami korisnici autoputa imaju situaciju da nemaju rasvete na petljama, da ne dođu na naplatnu rampu, a da nemaju struje na naplatnoj rampi da im se izda račun, da ne radi naplatna rampa zbog nekog prekida u napajanju električnom energijom. Kao najadekvatnije rješenje za ovaj problem izabrali smo trafostanice Biosko tipa CS kompanije Schneider Electric. Te trafostanice se proizvode u Elnos grupaciji po licenci Schneider Electrica. U trafostanicu je ugrađena oprema koja služi za nadzor i upravljanje srednjenaponskom mrežom u sistemu autoputeva. Ovo je prvi put primijenjeno u Bosni i Hercegovini i jedno od najsavremenijih rješenja koje je ugrađeno na autoputu. Cilj toga je bio da se obezbedi upravljanje i nadzor električnom energijom na kompletnom autoputu. Sistem kao takav je nezavisan u smislu da se napaja iz dvije čvrste tačke autoput i ima kontrolni sistem za upravljanje i nadzor, SCADA sistem, koji se nalazi na njihovom centru za obavještavanje i komunikaciju saobraćaja. Iz njihovog dispečerskog centra se upravlja kompletnim sistemom elektroenergetskih objekata na potezu čitavog autoputa. Ovim sistemom daljinskog upravljanja i nadzora brzina manipulacije je bukvalno dovedena u par sekundi, dok je u ranijoj klasičnom upravljanju elektroenergetskim objektima to bi trajalo od pola sata pa naviše. Mi u Elnosu smo posebno ponosni na ovaj projekat jer smo kroz saradnju sa Schneider Electricom i kroz primjenu najsavremenijih rješenja bili učesnici u dijelu najsavremenijeg autoputa u Bosni i Hercegovini.